Ovakve izmjene zakona potrebne su Tuzlanskom kantonu, kaže resorni ministar, jer su dobre za obrazovanje, a dodaje da manjkavosti koje su danas navedene treba ispraviti. Tu ima i dobrih stvari koje treba naglasiti, a to je prije svega evo dugogodišnje nastojanje da se uvedu asistenti u nastavi. Problematičan član koji se evo spominje ovdje samim izmjenama i dopunama jeste upravo taj član vezan za suspenziju. Treba naglasiti da identičan član se nalazi u Zakonu o visokom obrazovanju koji u septembru mjesecu jednoglasno podržan od strane Skupštine.